Idemo da vidimo naslovnice još jednom. Vijesti kažu, slatkišima pivu, Coca-Coli, cijene veće od 6 do 60 centi. Od većih akciza na štetne proizvode država planira da prihoduje 22,5 miliona eura, čime će pokriti dio gubitka zbog smanjenja dažbina na zarade. Sektor bezbjednosti nije prodavnica igračaka. Bazović je imao više operativni pristup, a ja strateški. Njegov pristup je više bio orijentisan na konkretnu operativnu problematiku, na rješavanje pojedinih krivičnih djela i bavljenje pojedinim oblastima kriminaliteta, što je po meni greška, kaže za Vijesti bivši savjetnik potpredsjednika vlade Miodrag Laković. Pravo na dječji dodatak bi imalo 130.000 mališana od viška u državnoj kasi odvojiti za svu djecu. Iz Demokrata kazali da bi prema njihovim analizama dječji dodatak za djecu do 18 godina budžet koštao do 47 miliona eura. U Ministarstvu financija i socijalnog staranja kažu da će se ovo primanje fazno obezbijediti za svako dijete. Lovac na zmajeve, ko sa Darom, ko za Eskobarom, digitalni nomadi ostave trećinu prihoda u državi, a počela trka za nabavku pilula. EU pregovara sa kompanijama Merck i Pfizer za nabavku terapije protiv COVID-19, dok u istočnoj Europi raste broj zaraženih. O tome na 16. i 17. Kad smo već kod COVID-a, sve fatalnije posljedice epidemije koronavirusa, tako izgleda naslovnica Dana. Za dan umrlo 15 osoba, najmlađa imala 26 godina. Potraživanja zaposlenih po osnovu doprinosa ostalo u trećem isplatnom redu, bez beneficija ostalo 150 radnika kombinata aluminijuma. Održan sastanak u cilju rješavanja parlamentarne krize, DF traži zvanične odgovore do petka. Dio većine protiv nove vlade. 6 mjeseci nakon odluke vlade, Uprava za imovinu i katastar ćuti o prodaji zaplijenjenog drago kamenja. O draguljima niko ne brine, zapečaćeni gube vrijednost. Stupila na snagu naredba u vezi sa aerodromima koju je potpisao Mladen Bojanić. Ministar ukinuo letove van radnog vremena. Saradnja dvije policija rezultirala hapšenjem 4 lica zbog razbojništva i ubistva Ljubiše Mrdaka u Nikšiću. Zbog dalje istrage još neće da saopšte ime ubice. Pobjeda. Nove razmjere sukoba u vrhu bezbjednosnog sektora zbog dešavanja na Cetinju otkrivene su nakon zatvorene sjednice Odbora za odbranu. Dramatično je identifikovano 418 novih slučajeva infekcije koronavirusom, novembar odnio 56 života. Lijekovi za COVID pacijente i oboljele od upale pluća, opet deficitarni, pacijenti ih kupuju, ali ih ne mogu naći u svim apotekama. Ko nema para, nema ni terapije. Čelnici policije i tužilaštva saopštili detalje oružane pljačke Nikšićke pošte u kojoj je stradao Ljubiša Mrdak. Sedmočlana grupa 5 mjeseci planirala pljačku. Nastavnici razočarani izjavom ministarke Vesne Bratić da je nerealan zahtjev da se isplati prekovremeni rad za vrijeme korone, ovih dana očekuju presudu u svoju korist. To su neki od naslova. A sa nama je jutros Nikola Mumin iz Centra za građanske slobode. Dobro jutro, dobro nam došao. Hvala vam na pozivu, mislim relativno dobro kad pogledam ove naslovnice otprilike. Mislim, pogotovo što se tiče ovih informacija o COVID-19 koji nekako uporno biva zaboravljen pored svih problema koji, mislim, ekonomskih i političkih dešavanja u našoj zemlji, da jednostavno zaboravljamo na realnost koju, epidemije u kojoj živimo i stvarno zabrinjavaju malo ovi podaci da je 15 osoba umrlo za jedan dan, s tim što je nemlađa imala svega 26 godina. To je dalje govori, mi na snazi nemamo, aktualno nemamo mjere koje su restriktivne, a očigledno je da bi, zdravstvene vlasti trebalo da
rade na poboljšanju zdravstvene situacije u zemlji primarno. Šta bi bile neke mjere? Šta vi mislite? Evo, vi ste iz Centra za građanske slobode. Kad kažem građanske slobode, mi smo imali mjere, pa je postojao pritisak veliki, jeli? Očigledno su vlasti popustile pod tim pritiskom i sad imamo ovo što imamo. Među prvima smo imali te COVID propusnice, jeli? Za tržne centre, za zatvorene prostore, međutim to sad niđe se ne traži. Najave su da od 1. decembra može to ponovo da se desi, ali 1. decembar je nekako daleko, a situacija sve gore i gore. Pa ne mislim baš da su COVID propusnice idealno rješenje. Ali time se rukovode svi, mislim, u Evropi. Da, shvatam, ali one nose neku diskriminatorsku notu sa sobom. Ne mislim da bi ljude ništa trebalo prisiljavati, pogotovo na taj način i pogotovo time što u Crnoj Gori, na primjer, ne može da se propiše zakonska vakcinacija. Mislim da su samo potrebne... A šta bi po vama onda bile mjere? Koje su to? Pa mislim da bi zdravstvene vlasti trebalo da apeluju da se što više ljudi vakciniše u ovom trenutku, jer vidimo da ovaj novi Delta soj je čak opasan i za mlađe osobe, i mislim da bi vakcinacija, da bi dodatna promocija vakcinacije mogla da poboljša situaciju u zdravstvenu situaciju u zemlji. A kad mislite, kad ste rekli ste te restriktivne mjere, pa samo me zanima koje su? Pa, možda sam se malo grubo izrazio. Restrikcije su nešto... Zatvore koje imate nešto drugo, dobro. Što je obilježilo ovaj period, ali definitivno apel da se uvaže mišljenje i nalaz opšte napreci nauke. Vidimo dakle da imamo trku za nabavku pilula, tako da definitivno postoji rješenje makar delimično za ovaj problem. Nadajmo se. Ostali naslovi, šta biste, Nikola, vi izabrali? Šta vam je osim ovih slatkiša, piva, Coca-Cola, gdje će cijene biti veće kao je li ostalih stvari, između ostalog cigaretu i tako dalje, mislim sve to donekle kako ih neki nazivaju. Takozvani štetni proizvodi. To je dakle dio inicijative Evropa Sad koju planira da sprovede Ministarstvo financija. I dakle to povećanje cijena će da apsorbuje 22,5 miliona eura, odnosno koliko su planirani prihodi od ovog povećanja cijena. Međutim, to je svega jedna petina onoga što je to je jedna petina gubitka koji će biti izazvan ukidanjem doprinosa za zdravstvo, odnosno povećanje zarada. Mislim, definitivno jeste, ovo nije skok cijena koji je cijene veće od 6 do 60 centi. Neće jedan litar Coca-Cola biti skuplji 60 centi ili jedan litar piva. I ti prihodi su u stvari nisu dovoljni da bi se apsorbovali gubici koji će izazvati smanjenje doprinosa za zdravstvo. Ali definitivno je jedan prirodan tok događaja u ovoj inicijativi. Podržavate li vi ovaj Maršalov plan? Pa, Maršalov plan definitivno je ambiciozan, to mogu da kažem. Povećanje minimalne zarade je nešto što je odavno trebalo biti urađeno u zemlji kao što je Crna Gora. Međutim, ne znam u čemu će se ogledati održivost ovog plana. Kao što sam rekao, ovo povećanje cijena će svega apsorbovati jednu petinu ovih gubitaka, tako da očekujem da će država da pronađe načina da prihoduje tih dodatnih još otprilike 100 miliona.
I također imamo veliki problem sive ekonomije koji ovaj program pokušava da potisne, ali ne znam da li će samo da izazove jedan kontraefekat, jer mislim da 70% zaposlenih u privatnom sektoru prima minimalnu zaradu. Dok je dakle opšte poznato da imamo da je 70% osigurano na minimalnu zaradu i da ostatak primaju uslovno ono rečeno na ruke. Tako da će im se povećati, jel da, to na 450, pa na koje će biti osiguran, na kraju će biti na isto. Pa, otprilike na isto i čak imamo neke navode da... A možda treba da se krene od nečega, ako tako budemo razmišljali, ne znam kada ćemo doći. Pa, definitivno, za to kažem da je ambiciozan plan, da je nešto novo što se dešava u ovoj zemlji, nismo imali ovakvih planova. Da, možda da poslodavci razmisle da osiguraju svoje radnike kako pa, treba. Pa, da, to je definitivno nešto što će morati da proiziđe iz ovoga, to je bolja kontrola implementacije prava radnika koju apsolutno nismo imali do sad, kao što nam pokazuju brojni podaci. I poenta jeste naravno suzbijanje sive ekonomije. Da. Mi smo uradili anketu sa građanima, pustit ćemo je nakon pregleda štampe, baš da čujemo šta oni kažu o Maršalovom planu. S vama bih evo samo još jednu temu za kraj da pomenemo. To je jučerašnji događaj kad je riječ o ovim dnevno-političkim temama, sastanak parlamentarne većine, zaključci nakon toga, kako u Centru za građanske slobode vi to vidite? Opet jedna komplikovana politička situacija. Lideri kažu da će do petka imati odgovore na sva ta pitanja. Da, mislim da su izbori nepotrebni u ovakvoj društvenoj situaciji, ali o rekonstrukciji vlade eto, da se razmisliti. Pa valjda moramo sačekati petak da vidimo predloge i da ih komentarišemo. Hvala ti mnogo. Hvala vam.